Mi smo dobili spisak raspoređenih učenika. Mogu reći da od dva odelenja koja smo imali pravo da upišemo, da će biti formirana oba odelenja, jer ispunjavamo ona sa kriterijima Ministarstva prosvete o broju učenika u odelenju. U četvrogodišnjem trajanju kod zanimanja tehničar za polimere, koje po dualnom sistemu obrazovanja u saradnji sa kompanijom Tigar Michelin, imamo upisano celo odelenje, znači 30 učenika. To se vidi da je, od kad smo ušli u dualni sistem obrazovanja, da je povećeno interesovanje za to zanimanje. Kod zanimanja trećeg stepena frizer imamo upisanih 19 učenika. Ima 11 slobodnih mesta, nadamo se da će biti još neki učenik upisan nakon drugog upisnog kruga. Mogu reći da smo kao škola zadovoljni rezultatima upisa, gledajući kakva je situacija u ostalim školama i u gradu i na nivou okruga, činjenica da je sve manje učenika. Očekivali smo možda malo više učenika kod zanimanja frizer, ali kažem, ne možemo biti nezadovoljni ni ovakvim rezultatima.